Glava 22. Poslije toga htjede Bog okušati Abrama, pa mu reče: Abrame. A on odgovori: Evo me. I reče mu Bog: Uzmi sada sina svojega, jedinca svojega miloga Izaka, pa idi u zemlju Moriju i spali ga na žrtvu tamo na brdu gdje ću ti kazati. I sjutradan rano, ustavši, Abram osamari magarca svojega i uze sa sobom dva momka i Izaka, sina svojega. I nacijepavši drva za žrtvu, podiže se i pođe na mjesto koje mu kaza Bog. Treći dan, podigavši oči svoje, Abram ugleda mjesto izdaleka i reče Abram momcima svojim: Ostanite vi ovdje s magarcem, a ja i dijete idemo onamo, pa kad se pomolimo Bogu, vratit ćemo se k vama. I uzevši Abram drva za žrtvu, naprti Izaku sinu svojemu, a sam uze u svoje ruke ognja i nož, pa otidoše obojica zajedno. Tada reče Izak Abramu, ocu svojemu: Oče. A on reče: Što, sine? I reče Izak: Eto ti ognja i drva, a gdje je jagnje za žrtvu? A Abram odgovori: Bog će se, sinko, postarati za jagnje sebi za žrtvu. I iđahu obojica zajedno. A kad dođuše na mjesto koje mu Bog kaza, Abram načini ondje žrtvenik i metnu drva nanj i svezavši Izaka sina svojega, metnu ga na žrtvenik vrh drva. I izmahnu rukom svojom i uze nož da zakolje sina svojega. Ali anđeo gospodnji viknu ga s neba i reče: Abrame, Abrame. A on reče: Evo me. A anđeo reče: Ne diži ruke svoje na dijete i ne čini mu ništa, jer sada poznah da se bojiš Boga kad njesi požalio sina svojega, jedinca svojega mene radi. I Abram, podigavši oči svoje, pogleda i gle, ovan iza njega zapleo se u česti rogovima. I otišavši, Abram uze ovna i spali ga na žrtvu mjesto sina svojega. I nazva Abram ono mjesto: Gospod će se postarati. Zato se i danas kaže: Na brdu gdje će se Gospod postarati. I anđeo gospodnji opet viknu s neba Abrama i reče: Sobom se zakleh, veli Gospod, kad si tako učinio i njesi požalio sina svojega, jedinca svojega, zaista ću te blagosloviti i sjeme tvoje veoma umnožiti, da ga bude kao zvijezda na nebu i kao pjeska na brijegu morskom. I naslijedit će sjeme tvoje vrata neprijatelja svojih. I blagoslovit će se u sjemenu tvojemu svi narodi na zemlji, kad si poslušao glas moj. Tada se Abram vrati k momcima svojim, te se digoše i otidoše zajedno u Bersabeju, jer Abram življeše u Bersabeji. Poslije toga javiše Abramu govoreći: Gle, i Melha rodi sinove bratu tvojemu Nahoru, Husa prvenca i Buza brata mu i Kamuela oca Aramova. I Kazeda i Azava i Feldasa i Jedlafa i Batuela. A Batuel rodi Rebeku. Osam ih rodi Melha Nahoru, bratu Abramovu. A inoča njegova, po imenu Roma, rodi i ona Tabeja i Gaha.